pretpostavljan centaršut, nikako direktan udarac na gol. Evo Balije, 2:0. Bakračlić, povratna za Trtovića, još jednom Stefan Trtović, 6:0 vodi Zlatar, Priboj bez koša, evo 3 minuta i 20 sekundi igre. Duboka odbrana Novovarošana, Knežević pogađa malu mrežu. Božić, evo šanse, nema ofsajda, gol! 1:2. Dobar centaršut, evo šanse i evo gola. 1:0 za Jasen, strelac je, ako se ne varam, Đurđević. Hamzić za Babića, još jednom u kontri Babić i još jednom pogađa. Žarko Grbović šutira, pogodlja. I on sada Cvjetića, evo prilike, gol! 1:0 za Zlatar. Opet napada Bakračlića, Golubović, odlična asistencija, možda i najlepša akcija Priboja na utakmici, poeni za Stanojevića. Upravo tako, udarac i kakva odbrana Timotijevića. Šta radi danas Nikola Timotijević? Medić, opet sjajna dodavanje i vrlo lepa završnica Ilije Bogdanovića. Opet ubačena lopta, velika šansa, 2:2! Božić! Trtović ide na prodor, ostavljena lopta, sjajna asistencija za Gavovića. Gavović postiže poene, lepa rola za mladog Gavovića. Sada će uputiti centaršut Stojaković, opet kvalitetno, šansa 0:3. To su ti prekidi, to je taj visoki štoper Marjanović. Ilić, sve raspoloženiji, sve razigraniji. Bez stresa je praktično ostao Pavić. Veljković, odlična asistencija Babića, realizacija Veljković. Evo dobre lopte u prostor, evo velike prilike za Milana Gordića, šansa 0:1. Milovan Grbović, ipak ne Milan Gordić. Drugi gol ovog momka koga sam već nekoliko puta pomenuo. Šendelj, ide ovo oštro, Vujičić boksuje, evo šanse, gol! Martinović daje gol, 1:0 vodi Polivnije. Golubović napada Galovića za 3 poena, Stanković. Evo prvi poena Stankovića u drugom poluvremenu. Karnevalska atmosfera ovdje u Novoj Varoši. Ja sam sebe ne čujem, ne znam da li moj glas uopšte dopire do vas. Čekulić, Zečević, 2:0. A do kraja je sve manje vremena, minut i 15 sekundi. Petrović, brani Popović! Kakva odbrana Popovića! Akić ponovo napada Bakračlića, ali Bakračlić sjajno brani ovaj napad. Milošević za 3 poena i ovaj momak zaista u ovom kvartalu igra sjajno. Velika gužva, evo šanse i kakav gol daje Ivanović, ne, Janović je to, 1:4. Đekulić morat će da završava akciju i daje gol Đekulić. Kad je najteže, iskusni Slaviša Đekulić uspeva da postigne gol iz vrlo teške situacije. Ide lopta ponovo za Dobrosavljevića. Gavrilović brani. Opet sjajni Slobodan Gavrilović. Boris Zečević još jednom šutira i ovoga puta prolazi. Konačno, posle jedno 7-8 neuspešnih pokušaja, Zečević daje gol. Moje ime je Dalibor Tomašević. Hvala na pažnji i doviđenja.